Udruženje penzionera grada Pirota domaćin je 38. susreta penzionera Pirotskog, Nišavskog i Topličkog okruga. Ovi regionalni skup okupio je veliki broj članova opštinskih i gradskih udruženja iz brojnih gradova Srbije. Skupu su prisustovali i višegodišnji dobri partneri Udruženja penzionera Pirota, poput Gradske uprave Pirotskog okruga, filijale Fond PIO, kompanije Blizu Sigurno. Predsjednik Saveza penzionera Srbije Andrej Savić, koji se bavi zaštitom prava interesa penzionera, poboljšanjem materijalnog, socijalnog i opšteg društvenog položaja svojih članova, kaže da je dobro negovati ovako lepu tradiciju kakvi su susreti penzionera. Penzionerska organizacija Republike Srbije poklanja punu pažnju ovom regionu, naročito pri tome imamo u vidu i strateški značaj ovog regiona koji je u malograničnom prometu. Imam na umu i brojno prisustvo i neke aktivnosti i očekujem da će ovaj region, naročito ovde apostrofiram Pirotski okrug, da će sva ta opštinska udruženja učestvovati u narednom periodu u jednoj većoj meri u participaciji vođenja te neke republičke politike u okviru organizacije penzionera. Penzioneri Srbije podneli su najveći teret stabilizacije javnih finansija Srbije, naročito u periodu od 2014. do 2018. godine. Mi nastojimo da upravo sada, do kraja godine, uđemo u pregovore sa nadležnim državnim institucijama na izmeni dopuni zakona o PIO fondu, jer predstoje razgovori Međunarodnog monetarnog fonda i Fiskalnog saveta, gde i mi participiramo, gde će se iznaći novi modaliteti, znači primenit će se neka od mogućih formula oko te takozvane indeksacije penzije. Savić napominje da je svestan činjenice da jug Srbije ima niži nivo penzije u odnosu na ostatak zemlje, što jeste specifičnost koju treba sistemski rešavati. Skupu su prisustovali i predstavnici Udruženja vojnih penzionera Srbije, čiji ogranak radi i u Pirotu. Mi apsolutno podržavamo tu saradnju i na neki način obavezujemo sve naše opštinske i gradske organizacije da uspostave saradnju sa organizacijama Saveza penzionera Srbije i da se međusobno pomažu, druže i rešavaju ono što mogu da urade. Ideja o druženju penzionera tri okruga, koja traje blizu četiri decenije, rodila se davne 1982. godine i potekla je od tadašnjeg predsjednika glavnog odbora penzionera grada Niša Petra Jovanovića. Ubrzo prerasta u konkretan događaj, čiji je domaćin bila opština Babušnica 1994. godine.